Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je izbor novoj Evropskoj komisiji uz poruku da je članstvo u Evropskoj uniji strateški cilj Srbije i da se nada da će naš evropski put biti realan i ostvariv, a naše reforme adekvatno vrednovane. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa ambasadorom Sjedinjenih američkih država u Beogradu Antonijem Godfrijem povodom predstojeće posete SAD-u, tokom koje će premijerka imati niz susreta s predstavnicima poslovne zajednice u Los Angelesu, San Francisco i New Yorku. Premijerka će boraviti u poseti Americi od 2. do 6. decembra, a predviđeni su razgovori s predstavnicima investicionih fondova i tehnoloških kompanija, kao i sa predstavnicima filmske industrije i producentskim kućama. Pored posete SAD-u, Brnabić i Godfrey razgovarali su i o bilateralnoj saradnji dve zemlje. U kliničkom centru Vojvodine počela je sveobuhvatna rekonstrukcija na zgradama klinika za interne bolesti, klinike za vaskularnu hirurgiju, klinike za neurohirurgiju, kao i klinike za anesteziju, intenzivnu terapiju i terapiju bola. Ovim putem obaveštavamo građane i javnost da će u kliničkom centru Vojvodine počev od 1. decembra stupiti na snagu zabrana ulaska motornih vozila radnim danima u periodu od 7 do 15 časova zbog navedenih građevinskih radova. 54-godišnji BP iz Stare Pazove jedan je od uhapšenih koji se sumnjiče da su izvršili seriju krivičnih dela teška krađa na teritoriji Kragujevca, Užica, Pirota i Šapca. Naime, sumnja se da su provalili u 9 manastira iz kojih su ukrali oko milion dinara. Pored staropazovčanina, uhapšeni su i BŽ iz Inđije, ZČ iz Užica, MM iz Kragujevca i GT iz Kruševca. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Kragujevcu. Sutra će u Beloj zgradi u Velikoj sali biti održana 47. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Pred odbornicima će se naći 28 tačaka dnevnog reda, između ostalog, bit će razmotrene izmene i dopune programa poslovanja više javnih preduzeća, kao i rebalansi finansijskih planova više javnih preduzeća, ustanova i mesnih zajednica. Odbornici će se baviti i predlogom odluke o obezbeđivanju javnog osvetljenja, kao i predlogom odluke o izvršenim jesenim radovima u poljoprivredi na teritoriji Staropazovačke opštine za ovu godinu. U saradnji sa lokalnom samoupravom u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi razvojni fond autonomne pokrajine Vojvodine održao je prezentaciju o kreditnoj ponudi za privrednike, poljoprivrednike i pravna lica. Prema rečima predstavnika Razvojnog fonda Vojvodine, konkursi su otvoreni tokom cele godine, sve do utroška sredstava, najpovoljniji na finansijskom tržištu su dugoročni krediti Razvojnog fonda, kao i povoljna kamatna stopa od 1 do 3%. Maksimalno je ubrzana procedura za odobravanje kredita, te je dovoljno da potencijalni korisnik sredstava samo jednom dođe u Razvojni fond da bi obavio posao. Pregled potrebne dokumentacije koja se podnosi prilikom konkursa, kao i ostale informacije o uslovima finansiranja, mogu se preuzeti sa internet stranice Razvojnog fonda Vojvodine ili u sedištu u Novom Sadu, u bulevaru Cara Lazara broj 7. Članovi gradskog hora u Staroj Pazovi pod rukovodstvom Radmile Andrejević održat će sutra u pozorišnoj sali svečani koncert povodom 18 godina uspešnog rada. Koncert će početi u 19:30, a cena ulaznice je 200 dinara. Fudbaleri Crvene zvezde pretrpele su debakl od Bajerna od 6:0 u Beogradu u meču petog kola B grupe Lige šampiona. Sutra pretežno oblačno i relativno toplo, mestimično sa kišom, vetar slabi umeren južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 5 do 11, najviša dnevna od 14 do 19. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji, prijatno.